brzo opletost, bez trpljivosti, znači, i također bez dobrostivosti. Bog nas poziva da funkcioniramo u dobrostivosti. Sljedeća stvar koju nam pismo kaže jeste ljubav ne zavidi. Riječ je zelo 22.06, a znači zapravo imati žarki osjećaj protiv ili nezadovoljstvo. Kada ti voliš zapravo, ti se raduješ nečijem uspjehu. Ti se raduješ tomu da netko jeste primio neku vrstu blagoslova u svoj život. Ti se raduješ da dobre stvari jesu došle u život tvoga brata, sestre, supruge, muža, oca, majke, prijatelja, kolege ili ne znam koga. Kad istinski voliš. Međutim, kad nema ljubavi Božje zapravo u tvome srcu, kad je ljubav Božja potisnuta, ili kada je otišla zapravo od tebe, onda naprijed dođe zavist. A zavist u sebi nosi određeno nezadovoljstvo zbog uspjeha tvoga brata ili sestre. I ako to imamo unutra u sebi zapravo, to je jasan znak da mi nismo počeli rasti u ono što Bog Otac želi za nas. To znači da još uvijek zapravo jesmo u svojoj tjelesnoj naravi i da djelujemo u njoj. Jer ako djelujemo zapravo u svojoj duhovnoj naravi koja je prožeta ljubavlju Božjom, koja je izlivena u naša srca po Duhu Svetom, onda mi nećemo zaviditi. Haleluja. Mi ćemo funkcionirati na drugačiji način. Sljedeća riječ jeste ne hvasta se. Riječ je 40.68, a znači pere, ovaj grčki je tako kompliciran, nije čudo da ga ne znam. Haleluja. Čak ne mogu prepisati od tamo. Per pere u omaji. Haleluja. To je zapravo ta riječ. Oni koji znaju grčki znaju, prema tome vi se ne brinite za sebe. Samo za nas se brinite. Ok, za nas koji ne znamo. Haleluja. A ne hvasta se, a kaže nam riječnik, to znači uznositi se zbog stvari koje ima. Uznositi se zbog stvari koje ima. To znači zapravo da osoba koja se hvasta, govori zapravo uznosito, izdižući sebe iznad i u isto vrijeme zapravo omalovažavajući drugu osobu o kojoj se govori ili stvar o kojoj se govori. Znate, brat ili sestra neće govoriti, ta šta ti misliš ko si ti, ti si nitko i ništa, ja sam ovo, ja sam ono, ja sam učinio ovo, ja mogu ovo, ja imam ovo, e ja sam netko elita, a ti si zapravo nitko i ništa. Onaj koji djeluje iz ljubavi Božje ne djeluje na takav način. Da se hvasta, odnosno da je uzdiže samoga sebe. Osoba se može hvastati materijalnim stvarima koje jeste stekla u svome životu, kao što riječ govori zapravo o različitim bogatstvima. Može biti od kuće, auta, posla, novaca na računu, ne znam što drugo možemo zapravo nabrojiti. Može se hvastati također intelektualnim dostignućima. Ja imam ovu i ovu diplomu, ja imam ovu i ovu titulu i tako dalje i tako bliže. I onda također može se hvastati duhovnim stvarima i pozicijom koju ima. I to je zapravo također jedna posebna situacija gdje mi možemo ući u jedan duhovni ponos koji jeste zapravo krivi ponos i neprijateljski ponos. Jer kad se spasimo zapravo, mi dođemo u crkvu i glede barem duhovnih stvari, mi jesmo ponizni u početku. Mi učimo, mi slušamo, mi želimo sakupiti informacije i steći znanje. Međutim, ono što nam se dogodi nakon nekog vremena jeste, a sad mi znamo bolje od svakoga. I dopusti da te poučim, dopusti da ti objasnim. E, mi znamo bolje. Ovo je situacija, svatko od vas bi se nasmio i rekao, Šičko je prolupao. Kad bi Šičko rekao zapravo, ja znam bolje od Isusa, slušajte mene, nemojte slušati Isusa. Međutim, to je situacija u koju neki ljudi doista uđu. I oni misle da znaju bolje od riječi Božje. Oni misle da znaju bolje od Isusa. Što je to zapravo sa njima? Ušli su u uznositost.
I taj duh zapravo jeste ušao i kontrolira njihove živote. Uznositost, odnosno hvastanje, jeste suprotnost poniznosti. I onaj koji funkcionira u ljubavi Božjoj zapravo nema to u svome životu. On ili ona reagiraju zapravo na to i odbacuju to iz svoga života. I zadnja stvar koju ćemo pogledati večeras jeste ne oholi se. Riječ je 4.48 puzio i znači zapravo napuhavati se, odnosno nadimati. Osoba koja nema ljubav Božju u svome životu sama sebe pod navodnicima napuhuje ili nadima iz želje da bude kao netko drugi ili da bude veći od nekoga drugoga. Osoba to čini zbog toga što nema ljubavi Božje u njoj. Napuhavati zapravo znači također uvećavati, odnosno lažno prikazivati. Mi prikazujemo sebe, mi prikazujemo svoja dostignuća i stvari glede nas zapravo na jedan način koji jeste zapravo oholost, a u biti jednostavnije rečeno znači napuhavati i nadimati stvari. Netko prikazuje zapravo promet koji ima u svojoj firmi i napuhuje ga. Netko zapravo svoje obiteljsko stanje uljepšava i napuhuje, a ono doista nije tako. Netko razinu svoje duhovnosti, a ono doista nije tako. Međutim, Bog to sve zna. Za ovu stvar u firmi, kad napuhavamo određene stvari, zna se da onda može nam policija zakucati na vrata. Well, one stvari za koje policija ne može zakucati na vrata, ja vam kažem, ili Bog ili demoni će doći zapravo i onda tražiti svoju plaću. E to je situacija zapravo. Ako sami ne osudimo to, onda zapravo možemo biti kažnjeni. Haleluja. Želio bi se vratiti natrag zapravo na početak. Ako sve imamo, bilo duhovno, bilo materijalno, a ljubavi nemamo, onda smo ništa. To je ono što govori zapravo Božja riječ. I ovo je situacija. Ja jednostavno želim da to zajedno prepoznamo kroz ovo što ću ja reći. Mi smo crkva koja ima zapravo puno. Mi smo navikli ljude u našoj crkvi na dobru i snažnu duhovnu hranu. Mi govorimo zapravo mnoga otkrivenja koja neki ljudi u ovoj zemlji još uvijek nemaju. Mi služimo zapravo u nekim darovima s vremena na vrijeme zapravo koje ljudi jednostavno u mnogim crkvama nemaju. Kroz naše slavljenje, kroz propovjedi, kroz molitvu i kroz čudesa zapravo možemo vidjeti neke posebne stvari koje Bog ima. Međutim, ovo nipošto ne smijemo zaboraviti. Ako ljubavi nemamo, onda smo ništa. Ako ljubavi nemamo, onda smo ništa. Ti možda kažeš, ja prorokujem i prorokovao sam bratu i sestru i doista ta se riječ ispunila. Ja sam molio ili molila za brata i sestru, položio ruke na njega i osoba je bila oslobođena ili iscijeljena. Ti možda kažeš nešto drugo zapravo u tom smislu, ali ja ti kažem, najvažnija stvar jeste zapravo ljubav. Imaš li ti ljubavi? Jel ti to činiš iz ljubavi?